Pratite program Radija Stara Pazova, slede vesti koje su obeležile dan. Kosovski parlament je danas bez prisustva poslanika Srpske liste protiv pravno suprotno takozvanom ustavu i svim međunarodnim aktima usvojio sva tri zakona o transformaciji KBS-a u takozvanu vojsku Kosova. Prvi put od jednostranog proglašenja kosovske nezavisnosti u prisustvu političkih lidera Albanaca Hašima Tačija i Ramuša Haradinaja, poslanici su bili jednoglasni u donošenju odluke kojom se inicira proces transformacije KBS-a u takozvanu vojsku Kosova. Kao odgovor na to, Srbija će danas zatražiti održavanje hitne sednice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, izjavio je ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić i dodao da je to najdirektnija pretnja miru i stabilnosti u regionu i bezbednosti srpskog naroda koji živi na Kosovu i Metohiji. Sa time je saglasan i šef Ruskog komiteta za međunarodna pitanja Saveta Federacije Konstantin Kosačov, koji smatra da iza toga, kako je istakao, drskog i protivpravnog akta stoji SAD. I dok Albanci likuju i naglašavaju da je ovim konačno zatvoren proces izgradnje države Kosovo, zapadni zvaničnici naglašavaju da taj potez ne dolazi u pravo vreme i na pravi način. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg navodi da iako je tranzicija kosovskih bezbednosnih snaga stvar o kojoj odlučuje Kosovo, žali što je kosovski parlament doneo ovakvu odluku te da dolazi u pogrešno vreme. I nemački državni vrh stava je da Kosovo ima pravo na oružane snage, ali da taj proces treba da bude inkluzivan uz učešće srpske manjine i da usvajanje zakona o formiranju kosovske vojske u prištinskom parlamentu ne sme da bude iskorišćeno za eskalaciju tenzija u regionu. Premijerka Srbije Ana Brnabić i direktorka Svetskog ekonomskog foruma za Evropu i Evroaziju Martina Larkin potpisale su danas memorandum o razumevanju. Premijerka je rekla da je ovo do sada najbliži vid saradnje Srbije sa tom institucijom te da memorandum predstavlja dobar znak za investitore i za domaću privredu. Larkin je rekla da je primetan ekonomski napredak koji je Srbija ostvarila u prethodnom periodu. I predsednik Vučić bio je na sastanku i upoznao Martinu Larkin sa situacijom na Kosovu i Metohiji i jednostranim potezima kojima Priština ugrožava mir i stabilnost u regionu. Srbija je postala 23. punopravna članica Evropske organizacije za nuklearna istraživanja CERN. O tome je juče odlučeno u Ženevi, gde je rezolucija Saveta CERN-a usvojena jednoglasno, saopšteno je danas iz vlade Srbije. Iako zima zvanično nije počela ovog vikenda, očekuje se formiranje snežnog pokrivača i ledena kiša koja će najpre vozačima na putu predstavljati problem. Putevi opštini Stara Pazova se čiste po prioritetima zašto je zaduženo staropazovačko javno komunalno preduzeće Čistoća. Ekipe su dežurne danonoćno od 15. novembra, 6 kamiona koristi zimska služba za čišćenje snega sa puteva, a soli i rizle, kako kažu nadležni, ima dovoljno. S obzirom na to da je vikend pred nama te da je protok saobraćaja gušći, iz nadležnih preduzeća poručuju da budete oprezni. Stanje javne bezbednosti tokom 11 meseci ove godine bila je tema konferencije za novinare policijske uprave u Sremskoj Mitrovici koja se održala danas. Načelnik ove uprave Đuro Mandić obavestio je javnost o stopi kriminaliteta u Sremu kao i planu očuvanja javnog reda i mira. Preko 2600 krivičnih dela počinjeno je tokom godine u Sremu, 89 maloletnika izvršilo je preko 130 krivičnih dela. Kada se govori o suzbijanju narkotika, bilo je 445 zaplena opojnih droga, u kojima je zaplenjeno više od 160 kg i preko 326.000 komada opojnih supstanci. Otkriveno je preko 400 krivičnih dela sa drogom, a od tri laboratorije za uzgajanje i proizvodnju opojnih droga, jedna od njih otkrivena je u Novoj Pazovi. Nadležni poručuju da građani nemaju razloga za brigu jer je stanje bezbednosti stabilno i povoljno. Promocija pazovačkog kalendara za 2019. godinu održana je u prostorijama Parohijskog doma u Staroj Pazovi, a u sklopu promocije otvorena je izložba slikara Pavela Popa. Centralna tema ovogodišnjeg kalendara je slovačka narodna nošnja. Time je i počeo memorijal Juraja Ondrika, koja je danas nastavljena polaganjem cveća na Jurajev grob, a u nastavku memorijala biće izvedene i tri pozorišne predstave. Na završnici manifestacije folklorni ansambl Klasije i Skud Hero Janko Čmelik organizuju božićni koncert 26. decembra u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. Košarkaški klub Dunav iz Starih Banovaca gostuje ekipi Metalac iz Valjeva u subotu 15. novembra u okviru 13. kola Košarkaške lige Srbije.
Odbojkašice Jedinstva poražene su u Lajkovcu sa 3-0 u setovima u prvoj utakmici polufinala Kupa Srbije. Ekipa Železničara odigrala je utakmicu na visokom nivou uz mnogobrojne greške na prijemu servisa odbojkašice Jedinstva. Domaća ekipa je zasluženo slavila. Revanš utakmica u Staroj Pazovi bit će odigrana 26. decembra. Odbojkašice Jedinstva već u nedelju očekuju utakmica na svom terenu protiv ekipe Tenta iz Obrenovca u okviru Super lige Srbije. Biro Svetske plivačke federacije odlučio je danas da domaćin finalnog turnira Svetske lige u vaterpolu iduće godine bude u Beogradu. Turnir će se organizovati u Beogradu od 18. do 23. juna, a pobednik će obezbediti plasman na Olimpijske igre u Tokiju. U Srbiji će večeras tokom noći i u subotu u većini krajeva biti formiran snežni pokrivač od 5 do 10 cm. Više snega očekuje se na severu i zapadu zemlje, u subotu posle podne i na istoku lokalno i više od 20 cm. U nedelju prestanak snega je kratkotrajno razvedravanje i to prvo na zapadu zemlje. Zatim do kraja iduće nedelje vrlo hladno, ujutro slab i umeren mraz, dnevna temperatura oko nule. Ovo su bile najvažnije vesti dana. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.